Aleksandar Jovanović drži Partizan u utakmici za sada. Ponovo. Evo nove gužve i evo gola! Sada je sigurno 1-0. Mislim da je Spajić strelac. Da, Uroš Spajić, Crvena zvezda, konačno koristi jednu od brojnih šansi u prvom poluvremenu. Velika gužva je nastala tamo nakon kornera Kange. Loša intervencija odbrane Partizana.